Ponuda je mnogo za doček nove godine. Mi vam preporučujemo mjesto najboljeg provoda u najluđoj noći. Motel Ilomska Kneževo. Opa, opa, Gangnam Style! Opšte poznato je da Boro i Sale spektakularne zabave prave. Dok je bila kosa do ramena, voljela me i cura i žena. A tu je još i atraktivna pjevačica i nova zvijezda folk muzike Boris. Alkohol poplava, a ja sam još nogama, znam da nego posle tri nosit će me. 31. decembra za doček nove godine i 1. januara za reprizu novogodišnje noći legendarni pjevači će doći. Boro i Sale, Boris i atraktivna pjevačica u motelu Ilomska u Kneževu. Kada se spoje vrhunski pjevači i izvrstan objekat, onda možemo samo da očekujemo noć za pamćenje, noć za pamćenje. Romantična i luda, takva nesreće se svuda. Očekuje vas širok i bogat asortiman pića, pečenje i roštilj. Budite tamo gdje će biti svi. Motel Ilomska Kneževo. Srećna vam nova 2016. godina, Motel Ilomska Kneževo.